Dragi prijatelji, Božić smo zvanično proslavili pre nekoliko dana, ali Hristovo rođenje praznujemo sve do Bogojavljenja. Slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Mir Božji i Hristo se rodi. Prošlo je tačno 3 mjeseca od kako je putopis hodočašće na istok ugledao svetlost dana, kad smo se večeras ovdje sastali da prozborimo neku reč o ovome delu. Na početku bih vas pozdravio vaseljenskim pozdravom kojim se pozdravljaju svih hrišćana i svih vremena. Hristos Vaskrese! Poznati ruski svetitelj Serafim Sarovski u bilo koje doba godine bilo koga čovjeka je pozdravljao sa Hristos Vaskrese, radosti moja. Podsjećam da se na ruskom nedeljni dan naziva Vaskrsenije. I zaista, ako bi hrišćanstvo mogli da svedemo na samo 2 reči, to bi bilo Hristos Vaskrese. Jer ako Hristos nije vaskrsao, ne bi bilo ničega suštinskog i važnog u istoriji čovečanstva. Znamo da je Sveto pismo knjiga nad knjigama i da nije bilo Hristovog vaskrsenja, ne bi bila na snazi. Zamislite gospodina Mića da je napisao knjigu razmišljanja Šumadijskog Tolstoja, ili gospodina Vlada da je napisao Rusija nema alternativu, ili možda autora ovog putopisa i njegovu zamišljenu knjigu Od Mostara do Moskve. Koliko bi 1000 stranica te njihove interesantne knjige imale? A u Svetom Evanđelju se kaže da kad bi se sve ono što je Gospod Isus Hristos i govorio i tvorio zapisalo, ni u sami svet ne bi stale napisane knjige. A da je Hristos samo raspet i da nije vaskrsao, istorija ne bi išla ovim tokom. Pošto je Hristos vaskrsao, vera naša je čudesna i čudotvorna. Bez toga, da li bi bilo Majke Božije i njenih čudotvornih ikona širom sveta? Da li bi bilo blagodatnog ognja u Jerusalimu na grobu Gospodnjem? Da li bi bilo bogojavljenja i čudotvorne vode? Da li bi se pojavili takvi podvižnici i podvižnice u istoriji koji nadahnuti verom u vaskrsenje činiše nadčovečanske podvige? Da li bi se car Nikolaj Romanov, između ostalog, žrtvovao za malenu Srbiju, a kao krunu svog zemaljskog života, zajedno sa svojom porodicom, mirno priklonio glavu pod mač dželata, da nije verovao da ga Hristos čeka u nebeskom carstvu? Da li bi blažena Ksenija po smrti svoga muža odala se takvom podvigu neprestanog stranstvovanja i usrdne danonoćne molitve za sav svet? Da li bi se Kijevo-pečerski oci zatvarali peštere i tako provodili deceniju podvigu do smrti što je ravno raspinjeni na krst? Da li bi se sveti Vasilije nalazi u Ostrogu i privlačio hodočasnike iz čitavog sveta koji mu viču slava ti i milost, ali samo silom Hristovog vaskrsenja nikako drugačije? Da li bi sveti Nikolaj Svesrpski i sve pravoslavni napisao takve mudrosti koje se prevode i u Velikoj Rusiji, jer takvog duhovnog velikana ni sami Rusi možda nisu imali? I mnogi drugi svetitelji koji su znali da je Hristos vaskrsao i koji su se pričešćivali njime na svetim liturgijama koje su centar sveta i život sveta. Naravno da nije Hristos vaskrsao, da li bi postojali sveti Nemanjići i njihov Hilandar u sred gore svete? Pogledajte Kalenić, pa Studenicu, pa Dečane, pa Ohrid, pa hram Hrista Spasitelja u Moskvi, pa Optinu pustinju, pa hram Hristovog vaskrsenja u Podgorici, pa novi hram svetog Jovana Vladimira u Baru, pa na Vračaru hram svetog Save, pa Počajev, pa hram Vasilija Blaženog i sve dalje i sve raskošnije. Pa o takvim hramovima ne bi bilo ni reči, a kamoli gradnje da nije bilo Hristovog vaskrsenja. Ne bi bilo ni ovoga gradskog sabornog hrama koga je sagradio župan Stracimir, stric svetog Save, još u 12. veku. Sve ovo što smo pomenuli je produžetak Hristovog evanđelja, jer na jednom mjestu Hristos veli: verujte mi da sam ja u Otcu i Otac u meni, ako li ne, zbog samih dela verujte mi. Zaista vam kažem, ko veruje mene, dela koje ja tvorim i on će tvoriti, i veća od ovih će tvoriti, jer ja idem Otcu svome. I što god zaištete od Otca u ime moje, to ću učiniti, da se proslavi Otac u Sinu. I ako šta zaištete u ime moje, ja ću učiniti. Čovjek predlaže, Bog raspolaže. Mi smo predložili, a Bog je blagoslovio hodočašće na istok. I ova knjiga ne bi imala logike da Hristos nije vaskrsao, jer glavni akcenat je na svetiteljima i hramovima koji su slika vaskrsenja. Ni ovaj svet ne bi imao smisla, ni čovjek ne bi imao smisla kad ne bi preko krsta stremio vaskrsenju i životu večnom i carstvu Božijem. Hvala svima koji su pomogli na ovome delu. Inženjer projekta je bio moj otac Milorad,
Ja sam putopis malo dotegao estetski u savremene tehnologije, a za strujanje ovoga putopisa vazduhom originalno i genijalno su se potrudili naši prijatelji Miće i Vlade. Svaka pravoslavna knjiga, kao i ovaj putopis, može imati naslov Hristovo vaskrsenje, jer u tom naslovu je alfa i omega hrišćanstva. Hvala svim donatorima bez kojih putopis ne bi ugledao svjetlost dana. Hvala svima na molitvenoj i svakoj drugoj podršci. Putopis će se čitati, a vjerujem da će i mnogi krenuti na hodočašće ka Rumuniji, Ukrajini, Rusiji i Belorusiji. Za drugo izdanje, nadamo se, bit će dobronamernih donatora kao i za prvo, bez čije pomoći ne bismo štampali pomenutu knjigu. Mi smo, tako reći, bili u dve države, u Rumuniji i u Rusiji, u velikoj, maloj i beloj. Pročitao bih pesmicu Fjodora Ćurčeva, moram to reći, o mojoj voljenoj Rusiji. Rusija podnjiva umu nije, a šinom nećeš meru joj znati, ona nešto posebno krije, u nju jedino možeš verovati. Kratko i jasno ruski pesnik o svojoj Rusiji. Sav naš život je hodočašće ka nebeskom Jerusalimu, ka carstvu Božijem. I kao što se spremamo za zemaljska hodočašća, tako je potrebno spremati se i za nebesko hodočašće. Zato nam je potreban život u crkvi, vrlinski život, život svetim tajnama, verom, nadom, molitvom, pokajanjem, pričešćem, ljubavlju. Živeći svetotajinskim životom na zemlji, mi hodočastimo ka nebeskom Jerusalimu i na kraju uživamo u carstvu Božijem. A do tada hodočastimo svetinjama Grčke, Rusije, Srbije, Rumunije, Svete gore, Svete zemlje. Hodočastimo svim pravoslavnim svetinjama, krepimo se verom, nadom i ljubavlju prema Bogu i bližnjemu. Naše duhovne baze su svetinje širom naše planete, a naši duhovni trezori, koji nikad ne gube svoju vrijednost, su svete mošti, mirotočive i krvotočive ikone, istočnici čudotvornih voda, koje su isceliteljskog karaktera i za telo i za dušu, sveto pričešće, blagodatni oganj i sl. Tim bogatstvom treba da se bogatimo. Verujte nam na reč, jer smo od tog bogatstva okusili najdivnije plodove i ovoga i onoga sveta. Jedan dio tog bogatstva je i u ovoj knjizi. Znamo da knjigu nabavljaju oni koji se interesuju za duhovni život i traže smisao u svemu. Nadamo se da će biti i onih radoznalih koji će, čitajući ovaj putopis, razmišljajući o navedenim citatima i posmatrajući fotografije, osvežiti svoju dušu i shvatiti da u ovome prolaznome svetu nije jedina vrednost vidljivo i materijalno, nego ono što je večno, a nalazi se u unutrašnjosti svakog čovjeka. Suština je jasna, ako ima nedoumica, tu smo, pa izvolite. Hvala vam na pažnji i poverenju. Ne nama, nego Bogu slava za sve.